Koja pjesma ti obilježila djetinjstvo? Luka Nižetić, ono proljeće, da, da. Uvodna špica, uvodna pjesma iz crtića Conan Barbarin. Seljančica Malena. A čujte, Beatlesi i Stonesi. Julie. Danju Popać. Ona od Tajče, Hajde da ludujemo. Evo, Kopiću ti Levišiće, bila mi je kao generacijska pjesma, ne? Dalmatinske klape. Stairway to Heaven.